Smeh, graja, pesma i druženje svih generacija slika je međunarodne veslačke regate koja se održava već 15. godinu zaredom u Starim Banovcima. Preko 100 učesnika iz Bosne, Hrvatske, Bugarske i Rumunije okupilo se posljednjeg julskog vikenda u kampu Pustolov. Dolazimo ovdje tradicionalno, mislim da je meni ovo možda 6. ili 7. put. Dolazimo prije svega zbog naših prijatelja, zbog druženja i zbog lijepog Dunava. Prije svega zbog dobrodošlice, zbog dobrih ljudi, zbog uživanja s prijateljima. Rijeka nije nešto naročito uzbudljiva, ovo nije adrenalina koji smo mi navikli, ali je ovo način da ostanemo u kontaktu, da se družimo, da uživamo svi zajedno. Cilj je prije svega druženje. Rijeke ne razdvajaju, to sam uvijek govorio, rijeke spajaju prave ljude. I ovo, mi nismo više mali rafteri, mi smo postali institucija, to znači kompletan Balkan je ovdje, ovo je nešto nevjerovatno. Ovo mi je možda 4. put, dolazim iznova, planiram dolaziti, jel? Kako je druženje? Odlično. Trodnevna manifestacija nalazi se u kalendaru Rafting Saveza Srbije, a uvrštena je i u kalendar Turističke organizacije Srbije. Osnovna ideja je bila da ugostimo te ljude kod kojih mi idemo, da im pokažemo da postoje i ovdje nešto sem divlje vode. Mislim, mi smo na drugoj najvećoj evropskoj reci, što također malo ljudi čak i koji živi ovdje uopšte prihvata u glavi da je ovo Dunav druga po veličini evropska reka. I pored toga, kako se to razvijalo već 15 godina, pored toga je ideja da približimo i drugim ljudima, pa i na ovakav način kroz medije, da približimo šta reka pruža, šta priroda pruža i kakav odnos treba da ljudi imaju prema tim rekama. Regata ima za cilj da promoviše veslački sport u opštini Stara Pazova, pre svega kod mladih, ali i promovisanje turističkih potencijala priobalja. Nosilac projekta je klub ekstremnih sportova Pustolov iz Starih Banovaca.